Dobro jutro, još jednom gledate jutarnji program Radio Televizije Republike Srpske. Vreme da ugostimo našeg prvog gosta za danas. Sa nama je Saša Marković iz Omladinskog komunikativnog centra. Dobro vam jutro, dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo, Omladinski komunikativni centar pokreće mnogo projekata koji su itekako važni za naše društvo, pogotovo za ove mlade pripadnike našeg društva. Pa evo, možda dobar uvod da kažemo i povod zašto ste tu sa nama ovoga jutra. 5. i 6. decembra biće obilježen Međunarodni dan volontera, pa evo i u Banja Luci prigodnim programom. Da, Omladinski komunikativni centar i ove godine organizuje konferenciju koja je posvećena obilježavanju 5. decembra, ali je to nama i završna konferencija u okviru projekta volonterskom legislativom do razvoja lokalnih zajednica. 5. i 6. decembar, negdje oko 180 ljudi će biti u Banja Luci, u hotelu Bosna. Sama konferencija posvećena je promociji Međunarodnog dana volontiranja, ali i promociji rezultata koje smo postigli u sklopu projekta. Ono što je veoma važno reći da smo u ove tri godine koliko je projekat trajao uspjeli da zajedno sa Ministarstvom porodice, omladine i sporta i Omladinskim savjetom Republike Srpske dobijemo novi zakon o volontiranju, uradimo strategiju o volontiranju i smatramo da će do kraja godine biti usvojeno negdje oko 20 lokalnih volonterskih politika. To smo radili sa lokalnim zajednicama iz cijele Republike Srpske. Šta to znači lokalnih volonterskih politika, onako konkretno, nekim prostim riječnikom? Prostim riječnikom stvoreni su uslovi lokalnim zajednicama da se volontiranje prepozna, vrednuje i da se u okviru zakonskih, znači u zakonskim okvirima može realizovati u saradnji sa svim akterima, nevladnim organizacijama, pojedincima, institucijama na nivou lokalnih zajednica. Kako reaguju lokalne zajednice danas na volontere i prije nekoliko godina kada, moramo priznati, dosta je manja bila svijest o značaju volontera u Republici Srpskoj? Danas je to već mnogo drugačije, s obzirom i na one majske i augustovske poplave koje su nas zadesile. Znamo koliko su volonteri tu, da kažemo, odradili posla i pomogli da se stvari koliko toliko vrate u normalno stanje. Pa mislim da, evo, kako si rekao, majske poplave su doprinijele da volonterizam poprimi sasvim drugačije razmjere u Bosni i Hercegovini. OKC je puno tome doprinio zajedno sa našim partnerima i sa Ministarstvom porodice, omladine i sporta i sa lokalnim zajednicama koje su bile zainteresovane da promovišemo volonterizam, ali ključi su tu ljudi koji su htjeli da se priključe, da kažemo, tom pokretu volontiranja i volonterizma, kada je vrlo malo ljudi vjerovalo. Mislim da danas je volonterizam sagledan na drugačiji način, ali ono što treba i dalje raditi na promociji volonterizma, na usklađivanju zakonskih okvira, posebno zakon o radu, koji i danas kroz same akte prepoznaje volontera kao volontera pripravnika, što u stvari je potpuna greška. Volonter i pripravnik nemaju veze. A kako bi onda trebalo to da bude? Pripravnik je pripravnik. Da, a volonter je volonter. Volonter je volonter. I tu su stvari jasne. Jeste. I te dvije stvari ne treba povezivati, ne treba brkati, zato što to stvara konfuziju kod ljudi. Da, volontiranje mogu zapravo da završe pripravnički staž. Pretpostavljam da je to ta konfuzija. Jeste. I onda se to koristi u pogrešne svrhe, gdje se ljudi, ja ću reći, iskorištavaju pod motom volontiranje da odrađuju pripravnički staž. Država mora da obezbijedi programe za pripravnike, a sa druge strane zakon o volontiranju jasno kaže šta volonter može da radi i ko su to volonteri. Omladinski komunikativni centar i ovaj događaj radi u saradnji sa drugim partnerima. Izdvojit ćemo ministarstvo zaduženo za taj resor. Kakva je saradnja sa pomenutim ministarstvom? Ja moram reći, radi se o ministarstvu porodice, omladine i sporta. Da. Ja moram reći da je saradnja na izvanrednom nivou i da ja je toplo preporučujem i drugim organizacijama civilnog društva da isto tako mogu sarađivati sa njihovim resornim ministarstvima, odnosno resornim ministarstvima da pomognu i da zajedno sarađuju sa nevladnim sektorom. Što se tiče Ministarstva porodice, omladine i sporta, ono je ovdje nije samo programski podržalo konferenciju, ono je i finansijski podržalo ove tri godine, podržava ovaj projekat i sufinansira, što je jako bitno za reći, jer sredstva iz Evropske unije ne bi nikad došla da nije bilo tog sufinansiranja i to je jedan kvalitetan način kako možemo
povećati iznos sredstava i novca koji dolazi u Republiku Srpsku i Bosnu i Hercegovinu. Sufinansiranje sa malim iznosom tih evropskih projekata donose se ogroman novac iz Evropske unije. Kad pominjemo već Evropu, možemo li napraviti poređenje statusa volontera u Srpskoj i statusa volontera u Evropi? Koliko zaostajemo, drugim riječima? Ja ću reći da ovo sve što smo uradili po pitanju zakonske regulative, po pitanju i pravilnika o vrednovanju studentskog volontiranja, da Republika Srpska ne zaostaje toliko jer su stvoreni svi uslovi koji postoje i u Evropi. Rekao sam, zakon o radu treba prilagoditi, odnosno izmijeniti po pitanju volonterizma i po pitanju nekih drugih stvari, ali govorimo o volontiranju. Ali moram reći da smo stvarno zajedno sa partnerima, zajedno sa ljudima koji žele da volontiraju, postigli puno i da smo na pravom putu da volonterizam u Republici Srpskoj, a i Bosni i Hercegovini, bude na nivou i drugih zemalja. Da se vratimo sad na sam program obilježavanja Međunarodnog dana volontera. 5. i 6. decembra ugostit ćete sigurno predstavnike iz mnogo opština iz Republike Srpske. Pa evo ukratko, šta možemo izdvojiti da je našim gledalcima interesantno da će se dešavati prilikom te konferencije? Ono što je bitno reći, mi želimo da predstavimo rezultate projekta, da predstavimo i mlade ljude koji su učestvovali u majskim poplavama, koji su pomagali, da predstavimo programe koji se dešavaju u Republici Srpskoj, ne samo u organizaciji Omladinskog komunikativnog centra, nego i u realizaciji lokalnih zajednica koje iz Republike Srpske. Također, da razmijenimo iskustva, jer će tu biti gosti iz Srbije, iz Crne Gore. I to nam je jako bitno, da se razmijeni iskustva, da vidimo kako oni to radi i gdje možemo da se povežemo i da nekako u budućnosti programi ne budu samo, volonteri ne volontiraju samo u Republici Srpskoj, nego da imaju tu mogućnost i odlaske i mobilnosti u druge zemlje u okruženju. Jako interesantno, baš nekako i razmišljam o tome da volonteri u regionu, kako sarađuju, da li se posjećuju, kako to izgleda uopšte ta saradnja za sada? Postoje, OKC je dugo godina radio na realizaciji mobilnosti, odnosno slanje volontera i u druge zemlje u okruženju. Mi smo imali prekogranične projekte sa Hrvatskom gdje smo razmjenjivali iskustva i gdje smo jačali kapacitete njihovih lokalnih zajednica i to je i nama bilo jedno veliko iskustvo kako prenijeti ono što ti znaš u druge zemlje. Volonteri danas imaju priliku da putuju. Ono što nedostaje i to se moramo svi zajedno potruditi jesu programi za volontere, da ih mi prihvatamo ovdje, ali isto tako da ih šaljemo u druge zemlje. I to je nešto na čemu treba raditi. Mnogo još zadataka koji će se sasvim sigurno pokušati rješavati do one naredne konferencije, ali da ne idemo toliko daleko, još jednom da ponovimo, 5. i 6. decembra Međunarodna konferencija o danu volontera u hotelu Bosne, organizaciji Omladinskog komunikativnog centra i Ministarstva za porodicu, omladinu i sport. Da li još nešto posebno treba da dodamo? Ono što ja želim da kažem, da se posebno zahvalim svim ljudima koji su bili volonteri sve ovo vrijeme, što su nas podržavali. Nama je to značajno. Sve ovo što radimo, ne radimo zbog OKC-a, nego radimo zbog svih ljudi u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. I naravno da se zahvalim Radio Televiziji Republike Srpske, jer nas vjerno pratite sve ovo vrijeme. Hvala i vama, Saša, što ste bili gosti jutarnjeg programa.